وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Sva slava i hvala pripadaju samo uzvišenom Allahu, neka su slava i hvala svevišnjem Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka su salavati i salami na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Kao što ste obaviješteni, ja bih trebao večeras progovoriti nekoliko riječi, smatram, o bitnoj temi, uvijek aktuelnoj, naročito ukoliko pogledamo oko sebe, pogledamo u ljude i njihovo pridržavanje za vjeru, analiziramo i naše ranije stanje i sadašnje. Dakle, zasigurno često se trebamo podsjećati, podučavati, upozoravati na uputu, njenu vrijednost, pogubnost njenog ostavljanja, te kako ostati na uputi, kako zadobiti Allahu dželle veala milost da nam se smiluje na dunjaluku, te da ovaj dunjalučki život provedemo u pokornosti njemu, slijedjenju njegove vjere i na tome skončamo svoj život. Zasigurno uzvišeni Allah podario nam je brojne blagodati. Kao što i kaže وَإِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْسُوهَا. Ako biste brojali Allahove blagodati, ne biste ih mogli pobrojati. Ovim ajetom uzvišeni Allah postiče nas da brojimo njegove blagodati, ali istovremeno kaže da nećemo ih moći sve pobrojati. Pa zasigurno od Allahove blagodati jeste ta što nas je doveo na ovaj svijet, što nam je pružio priliku da zadobijemo njegovu milost. Kao što uzvišeni Allah u svojoj knjizi pojašnjava, jedan od razloga stvaranja ljudi i dovođenja na ovaj svijet jeste, dakle, zadobivanje njegove milosti. Da on, uzvišeni Allah, želi da nam se smiluje. Pa zasigurno to je jedna od njegovih blagodati, posebnih blagodati. Naročito ukoliko čovjek koji je doveden na ovaj svijet bude Allahu pokoran, skonča svoj život na pokornosti, zatim Allahovom milosti opet zadobije vječni život, vječno uživanje. Pa uzvišen je Allah prejasno svima nama kaže, i naročito oni koji se druže sa Kur'anom, ne samo učeći ga, već izučavajući, razmišljajući o Allahovim dželle veala riječima, kako se uzvišeni Allah izražava u Kur'anu i značenju tih Allahovih riječi, zasigurno, dakle, može uvidjeti ljepotu kur'anskog stila, jačinu Allahove riječi. Pa uzvišeni Allah tako, a budući, dakle, da vi uglavnom se družite sa Kur'anom, pa zasigurno večeras predavanje će biti i više bazirano na Allahovim riječima. Allah dželle veala kaže u suri Al-Insan, prvom ajetu, svima nama dobro poznat, hel eta alel insani hinun mined dehri lem yekun shay'en medhkura. Zasigurno je bilo vremena kada čovjek u njemu ama baš nimalo nije bio spominjan. Zasigurno je bilo vremena kada nisi postojao, za tebe se nije znalo, nisi bio spominjan, pa te uzvišeni Allah doveo na ovaj svijet. Uzvišeni Allah doveo te na ovaj svijet da budeš spominjan, ali se trudi
da budeš spominjan od njega, od uzvišenog Allaha dželovala, to ti je najpreče. Lijepo je kada se spominješ po dobru, po lijepom od strane ljudi, ali je dakle daleko ljepše i za tebe daleko vrijednije da te spomene gospodar ljudi. Od Allahove blagodati prema tebi jeste da te je stvorio u najljepšem izgledu, najljepšem skladu. I pogledaj kako se uzvišeni Allah izražava kada kaže u suri Tin, 4. ajetu, svima nama dobro poznat ajet, لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمِ. Mi, ko mi? Uzvišen je Allah jedan jedini. Ali sebe ovdje dželavala persira. Uzvišen je Allah sebe spominje po veličini, persira, zato što govori o posebnoj blagodati. Zato što govori o svome posebnom davanju, posebnom znamenju. Pa sebe uzvišen je Allah spominje po veličini. I kaže, mi smo zasigurno čovjeka stvorili u najljepšem liku, u najljepšem skladu, na najljepši način. Zatim te uzvišeni Allah odlikovao nad svim stvorenjima, tebe kao ljudsko biće. Odlikovao te nad svim stvorenjima, pored nas, u životu na ovome svijetu, to vidimo, osjećamo. Postoje i druga stvorenja, ali tebe uzvišeni Allah odlikovao nad svima njima. Mnogim odlikama, mnogim počastima. Pa kaže, pogledaj opet kako se uzvišeni Allah izražava. U 70. ajetu sure Al-Isra. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ وَحَمَّلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَّقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. Kaže, وَلَقَدْ, a u tefsirima možete naći, kada uzvišeni Allah otpočinje na ovakav način kuranski ajet, وَلَقَدْ, kažu da ovdje vav ima značenje zakletve, odnosno وَاللَّهِ لَقَدْ. Uzvišeni Allah zaklinje se sobom, zaklinje se sobom i potvrđuje činjenicu. Dakle, tako mi Allaha, mi smo, keremna, mi smo počastili Ademove sinove, Ademove potomke. Zasigurno, bez imalo sumnje. I dali smo im mi da kopnom i morem putuju. I mi smo ih obskrbili ukusnim jelima. I mi smo ih odlikovali nad mnogim drugima koje smo mi stvorili. Pogledaj. Koliko uzvišeni Allah ovdje u ovom ajetu sebe spominje i svaki put sebe spominje po veličini. Karremna, hamelnahum, razzaknahum, faddalnahum, halakna. Svaki puta, 5 puta uzvišeni Allah sebe spominje kod govora o tebi. Kod govora o tebi sebe spominje po veličini zato što govori o tebi kao ljudskom biću posebnom Allahovom stvorenju. I u ovom ajetu uzvišeni Allah pojašnjava koliko te je počastio nad svim drugima. Zatim, tebe, koji nisi bio spominjat, kojeg te je stvorio u najljepšem liku, doveo na ovaj svijet da budeš spominjat, i kojeg te je obasuo brojnim svojim blagodatima i nad drugima odlikovao brojnim svojim odlikama, počastio te je posebnom blagodati. Mnogi od nas rodili su se sa tom blagodati Allahom, nisu je tražili. Pa kaže Jalla Vala u svima nama dobro poznatom ajtu 11. ajtu sura Al-Mujadala, يَرْفَعِلَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. يَرْفَعِلَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Allah uzdiže one između vas koji vjeruju. Allah je uzdigao vjernike nad nevjernicima. Odlikovao vjernike nad nevjernicima. A zatim posebno između vjernika one kojima je dao znanje. Allah ti je dao svoju najveću blagodat. Učinio te sljedbenikom
imana, sljedbenikom islama, potpune, savršene vjere. I on je zadovoljan, Allah dželle vala je zadovoljan da budeš sljedbenik islama, da budeš sljedbenik takve vjere. Kao što dželle vala i kaže u suri Al-Maida, svima nama dobro poznati ajet, treći ajet ili dio trećeg ajeta, el-jevme ekmeltu lekum dinekum wa etmemtu alikum ni'meti wa raditu lekum l-islame dina. Danas sam vam vašu vjeru usavršio i blagodat svoju prema vama upotpunio i zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Danas sam vam vašu vjeru usavršio i svoju blagodat prema vama upotpunio, odnosno svoje blagodati sa ovom blagodati islama sa savršenom vjerom upotpunio. Jer se kaže kada dođe, ili tako, imenica u jednini, u genitivnoj vezi, tada ima značenje množine. وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي i svoje blagodati, dakle ovdje ni'meti ima značenje množine, i svoje blagodati prema vama upotpunio. Najveća moja blagodat, kao da kaže uzvišeni Allah prema vama, koju sam vam darovao, koju sam vas obskrbio, jeste islam. Pa kaže, وَرَدِيْتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينَ i zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Bilježi Imam Buhari i mnogi drugi. Hadis ima brojne citate. Od Tarika ibn Šihaba, da je jedan židov, to je bio Kab el-Ahbar, kasnije prihvatio islam, rekao Omeru, radijallahu an, za vrijeme Omerove vladavine, dok je Omer bio halifa, rekao mu je, o vladaru pravovjernih, da je nama objavljen jedan ajet koji je objavljen vama, mi bismo taj dan kada je on objavljen uzeli za svoj blagdan. Kaže, o vladaru pravovjernih, da je nama objavljen ajet koji je objavljen vama, mi bismo taj dan njegove objave uzeli za svoj blagdan. Pa ga pita Omer, a koji je to ajet? A koji ajet misliš? Koji je to ajet objavljen nama? A vi biste voljeli i priželjkujete da je objavljen vama. Pa kaže, el jeume kmeltu lekum dinekum, wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Danas sam vam vašu vjeru usavršio i blagodat svoju prema vama upotpunio i zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Pa kaže Omer, ja dobro znam, znam zasigurno kojeg dana je objavljen taj ajet nama. Objavljen je na dan Arefata i u petak. Objavljen je na dan Arefata i u petak. Kako bilježi Imam Taberi u svome tafsiru, dodatak, da je Omer radijallahu talan tada rekao, a oba ta dana su, alhamdulillah, Allahu hvala, naši blagdani. Dan Arefata je poseban blagdan svih muslimana. Zatim, petak, sedmični blagdan. U citatu kod imama Muslima i kod drugih, navodi se da je Omer radijallahu anh rekao, i u noći skupljanja na Muzdelifi, i u noći skupljanja, to jest ovaj ajet je objavljen na dan Arefata, u petak, u zadnjim trenucima petka i stojanja na Arefatu, pred sami polazak na Muzdelifu. Pa je ajet ovaj u kojem se spominje Allahova najveća blagodat prema nama i njegovo zadovoljstvo da ta blagodat ostane pri nama, objavljen u najboljim danima i u najboljim trenucima tog najboljeg dana. Zar se ne kaže da u petak, u danu petka postoji jedan trenutak u kojem se prima dova? A to je dakle upravo zadnji trenutak dana, petka. U tom zadnjem trenutku dana petka objavljen je ovaj ajet koji govori dakle o najvećoj blagodati prema nama. Allah je zadovoljan islamom. Allah je zadovoljan da mu budemo predani, da mu budemo odani, da se prepustimo njemu, da se pokoravamo njemu. Allah je zadovoljan islamom zato što je islam jedina ispravna vjera. Inna dina inda Allahil islam. Doista je islam jedina vjera kod Allaha. Doista kod Allaha je jedino primljen život po islamu. Allah je zadovoljan islamom zato što se jedino islam na drugome svijetu prima.
Jedino se islam na drugome svijetu prima i život koji je proživljen po islamu prima se na drugome svijetu, ahiretu. Za njega se nagrađuje i zbog njega kažnjava. Kako kaže Jalla Vala na drugom mjestu u suri Ali Imran, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينَ فَلَ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Ko bude tražio bilo koju vjeru mimo islama, ona od njega neće biti primljena i on će na drugome svijetu biti od sigurnih stradalnika. Pa Ibn Jarir al-Taberi rahimahullahu ta'ala komentarišući ovaj 85. ajet sure Ali Imran kaže, ko bude tražio neku drugu vjeru mimo islama, da njome obožava Allaha, Allah mu tu vjeru neće primiti i takav će se svojim postupkom upropastiti i izgubiti svoj udio u Allahovoj milosti. Samo sa islamom se postiže Allahova milost. Samo islam uzvišeni Allah prima. Allah je zadovoljan islamom jer je islam sveobuhvatna vjera. I ovo mi muslimani moramo znati, u to moramo biti ubijeđeni. Islam je sveobuhvatna vjera, ima rješenje za sve. Za sve što nam je potrebno nalazi se u našoj vjeri, dini, islamu, sigurno, bez imalo sumnje. Uzvišeni Allah prejasno kaže u suri Al-An'am 38. ajetu Ma farratna fil kitabi min šej. Kaže ma farratna, mi nismo izostavili. Opet sebe uzvišeni Allah spomnje po veličini. On Allah jedan je jedini. Ali kaže ma farratna, mi nismo izostavili. Mi sebe spomnje po veličini zato što govori o posebnoj blagodati. O sveobuhvatnosti njegove vjere, sveobuhvatnosti njegove knjige, Kur'an i Kerima. Ma farratna fil kitabi min šej. Bilo je dovoljno da se kaže ma farratna fil kitabi šej'en. Ali kaže ma farratna fil kitabi min šej. Mi u knjizi, ama baš ništa nismo izostavili. Kao što vam je poznato, postoje dva značenja ovog 38. ajeta sure El-An'am. Mi u levhi mahfuzu ništa nismo izostavili, sve smo u njega zapisali što će se desiti do sudnjega dana. Jedno značenje, a drugo značenje, mi u Kur'anu ništa nismo izostavili od onoga što vam je potrebno, ama baš ništa. U Kur'anu se nalazi sve što vam je potrebno za uspjeh, spas, sreću, lijep život na dunjaluku, a naročito na drugom svijetu. Allah je zadovoljan zbog toga islamom. Zato što je islam sveobuhvatna vjera, ima rješenje za sve. I kako rekao, mi muslimani moramo biti ubijeđeni u to, tražiti rješenja za svoje svakodnevne probleme, nedoumice, nejasnoće, svoje potrebe u Kur'anu, u sunnetu, kod učenih ljudi koji poznaju Allahovu vjeru dobro. Kaže Jalla Vala u suri An-Nahl 89. ajetu, ma nazzalna. Kaže uzvišeni Allah, وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًا وَرَحْمَةً وَبُشْرَ لِلْمُسْلِمِينَ. Opet kaže, i mi smo tebi spustili knjigu u kojoj je pojašnjenje za sve. U kojoj je posebno pojašnjenje za sve. Jer kada dođe imenica neodređena, onda dakle ima značenje posebnosti. Tibjanen, došlo je tibjanen, neodređeno. Ima dakle posebno pojašnjenje, najbolje pojašnjenje. Likullišej, za sve. I u njoj se nalazi uputa. Gdje ćeš to tražiti uputu? Kome ćeš se okretati? Čije riječi ćeš slušati? Savjete? Primati? Smjernice? Vahuden, vahrahmeten. I u toj knjizi se nalazi milost, vabušra i radosna vijest za muslimane, odnosno za pokorne, one koji su sljedbenici islama, oni koji su se predali Allahu. Allah je zadovoljan islamom jer je islam jednostavan, jer je islam jasan, jer je islam precizan. U sebi nema kontradiktornosti. Efela yetedebberun al-Qur'an. وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اِخْتِلَافًا كَثِيرًا. Zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu, da je Kur'an od nekog drugog, a ne od Allaha, u njemu bi naišli na mnoge kontradiktornosti.
Kur'an koji je izvor islama, temelj islama, u njemu nema kontradiktornosti, jasan je, precizan, lahak, jednostavan. Allah je zadovoljan islamom, jer samo u islamu možeš živjeti lijepim životom. Allah nas je doveo, kako rekoh na početku, da nam se smiluje. Doveo nas na ovaj svijet, da nam se smiluje, a ne da se iživljava nad nama. Bože, sačuvaj. Pa kako bismo došli do te Allahove milosti i lijepog života, Allah je propisao islam, odnosno predanost, odanost, pokornost njemu. Samo sa islamom može živjeti lijepim životom. I oni koji se doista pridržavaju vjerskih propisa, u malom i velikom, znaju. Pazite, u Kur'anu nigdje nećete naći, u Kur'anu nigdje nećete naći da ima na dunjaluku sretnog života. Čitajte Kur'an od početka do kraja, pronađite da li uzvišeni Allah obećava sretan život na dunjaluku. Ne. Ali kaže lijep. Lijep život da. Sretan život ne može se živjeti na dunjaluku. Sretan život znači da te nikada ne pogodi tegoba, nedaća, iskušenje. Nikada. Sretan život postoji samo na drugome svijetu. U džennetu. Na dunjaluku lijep život. I vjernika i nevjernika snalaze tegobe iskušenja. Ali vjerniku kroz islam, islamske smjernice, savjete je pojašnjeno kako da se i u tim trenucima ponaša, postupa, te da na uspješan način prevaziđe ta iskušenja, te nedaće. Dakle, samo sa islamom može živjeti lijepim životom. Ako ima nekoga od nas prisutnih koji su živjeli u prošlosti drugačijim načinom života, nisu živjeli kao vjernici, pa se prihvatili islama i upoznali se sa propisima svakodnevnim koji se praktikuju, mogu uvidjeti ljepotu života u islamu. Zato je Omer radijallahu ta'ala, jel tako, rekao: bojim se da će se početi kidati islam halku po halku, kariku po kariku, kada budu odrastali ljudi u islamu koji ne znaju za džahilijet. Odnosno, kada budu ljudi nasljeđivali islam od svojih predaka, živjeli islam po običaju. Dočim, dakle, osoba koja je živjela drugačijim načinom života, zatim se prihvatila islama, zasigurno jeli čvršće se drži dini islama, jer uviđa ljepotu islama. Pa uzvišeni Allah i kaže: men amila salihan min zekerin av unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Onome ko čini dobro, bio muškarac ili žena, a vjernik je, mi ćemo falanuhyiyannahu. Prvo Allah sebe spominje po veličini, zatim potvrđuje salamom i sa nunom. Fele nuhijennehu, potvrda, sa dva načina. Hayaten tajive, mi ćemo mu zasigurno dati da živi posebno lijepim životom. Posebno lijepim životom na dunjaluku. Zatim kaže: vole nedzijennehum, ađurahum bi ahsenima kanu jamelun. A zatim ćemo zasigurno nagraditi ih nagradom boljom nego što su zaslužili. Najčešće se na ovakav način prevodi ovaj i slični kuranski ajeti. Po drugom tumačenju, i mi ćemo ih zasigurno nagraditi nagradom po njihovom najboljem dijelu koje su radili. Pa kažu jedna skupina učenjaka da će svako tvoje dijelo biti nagrađivano kod uzvišenog Allaha prema tvom najboljem dijelu. Prema tvom najboljem dijelu. Dakle, ovaj dio ajeta ima dva tumačenja. Da će te uzvišeni Allah nagraditi sa boljom nagradom od one koje si zaslužio svojim dijelom. A drugo tumačenje jeste da ćeš za svako svoje dijelo biti nagrađivan prema najboljem svome dijelu. Što nije daleko. S obzirom na Allahovu milostivost. Allah je zadovoljan islamom
jer samo pridržavanje za islam može sačuvati osobu zla, stramputice, teškog, nesretnog života. فَمَنْ اتَّبَعْ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Kako kaže uzvišeni Allah u suri Taha, ko bude slijedio moju uputu, ko bude slijedio moju vjeru, moje riječi, moj Kur'an, moje smjernice, savjete, naredbe, zabrane, neće zalutati i neće nesretan biti. A onaj ko se okrene od moje upute, taj će teškim, posebno teškim životom živjeti, a na sudnjem danu mi ćemo ga slijepim proživjeti. Dakle, uzvišeni Allah je zadovoljan sa islamom, jer se sa islamom ništa ne može porediti. Sa islamom, budimo svjesni, budimo ubijeđeni, ništa se ne može porediti. Sa islamom postižeš vječnu sreću i vječni spas od vatre. Vječnu sreću, ulazak u džennet, i vječni spas od džehennema. Zbog islama dočekuju te prilikom tvoje smrti, spuštanja duše, odlaska sa ovoga svijeta, dočekuju te meleki s radosnom viješću da se ni za čim ne žalostiš i da ni od čega ne strahuješ. Alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Zbog islama ti se u kaburu, kada se spustiš u kabur, pokazuje tvoje mjesto u džennetu. Dopire ti iz dženneta džennetski miris u kabur. Zbog islama ti se olakšava obračun. Zbog islama ti se daje svjetlo na siratu preko sirata. Zbog islama ulaziš u džennet. Zbog islama postižeš Allahovo zadovoljstvo. Zbog islama ćeš gledati u plemenito lice svoga gospodara uzvišenog Allaha. Zbog islama ćeš biti u društvu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, njegovih ashaba. Allah je zadovoljan da nam islam bude vjera. Pa jesmo li mi zadovoljni islamom? Koliko smo mi zadovoljni islamom? Koliko mi ustrajavamo u islamu? Kaže Ibn Kesir rahimahullahu ta'ala u svome tefsiru ovog trećeg ajeta sure Al-Ma'ida, nakon što je, dakle, pojasnio riječi uzvišenog Allaha, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum l-islami dina, kaže, budite i vi zadovoljni islamom za sebe, jer je to vjera s kojom je zadovoljan Allah, s kojom je on poslao svog najboljeg od časnih poslanika, preko kojeg je poslao najslavniju knjigu. Mnogo je onih koji su klanjali, a ostavili namaz poslije. Koliko je samo onih koji su učili Kur'an, kao što mi učimo. Mnogo se, možda i više od nas, družili s Kur'anom, pa ga mnogi naučili na pamet, a zatim ga zaboravili, na polici ostavili, muzici se okrenuli. Koliko je onih koji su se čvrsto držali vjere, ali ih je na posljedku dunjaluk zaveo, pa su se ostavili vjere zbog dunjaluka. Koliko je bilo onih koji se trudili da dosljedno slijede sunnet u malom i velikom, praktikovali ga i njemu pozivali da bi na kraju ostavili sunnet, okrenuli se novinama u vjeri i bore se danas protiv sunneta. Onaj koji to posmatra oko sebe, uviđa i o tome razmišlja, neminovno mora tražiti utočište kod uzvišenog Allaha od skretanja u zabludu, nakon što je bio na istini, od skretanja na stramputicu, nakon što je bio na uputi. Tražiti od Allaha dželle vala da ga učvrsti na pravom putu. I upravo ovo je bila jedna od dova koga? Vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Utjecao se uzvišenom Allahu od Haura nakon Keura. Uzvišeni poslanik alihi salocam se uticao uzvišenom Allahu od Haura nakon Keura, odnosno od zbunjenosti i ostavljanja, skretanja, ostavljanja dobra i skretanja u zabludu nakon što je kod sebe objedinio svako dobro. Ma'mer ibn Rašid rahimehullahu ta'ala kaže, upitali smo Abdurrazaka, poznatog muhaddisa koji ima dijelo Musannef, ili tako, upitali su ga, nakon što im je citirao ovaj hadis, upitali su ga šta je to haur,
nakon Keura? Pa je odgovorio Elkisa. Kaže, upitali smo ga ponovo, a šta je Elkisa? Pa je rekao, to je čovjek koji je bio dobar, pa se promijenio i postao loš. To je čovjek koji je bio dobar, pa se promijenio i postao loš. Ko se uticao ovakvom dovom uzvišenom Allahu? Poslanik sallallahu alaihi wasallam. Mi smo preči. Mi smo preči da razmišljamo o svojoj završnici, da strahujemo od loše završnice. Sufjane Teuri, rahimehullahu ta'ala, poznati učenjak hadisa, kaže se za njega u njegovo vrijeme da je bio emirul mu'minin u hadisu. Govorio je na samrti, kako kaže Abdurrahman ibn Mehdi, umro je u mome krilu, na mojim rukama je umro Sufjane Teuri, pred ispuštanje duše, pred ispuštanje duše, u zadnjim trenucima svoga života, govorio je, bojim se da u glavnoj knjizi nisam upisan kao nesretnik. Bojim se. Emirul mu'minin u hadisu kaže, bojim se da u glavnoj knjizi nisam upisan kao nesretnik. Bojim se da mi se sada ne iščupa iman iz prsa. Sada na samrti. To su bile riječi Sufjane Teurija. Koliko se mi bojimo? Koliko mi strahujemo od loše završnice? Kao da je nama sve zagarantovano. Čuli ste, mnogi ga spominju, Malik ibn Dinar, pobožnjak, zahid. Kažu, noću bi klanjao dugo, a zatim bi govorio nakon noćnog namaza, gospodaru moj, ti dobro znaš stanovnike dženneta i stanovnike vatre. Od kojih stanovnika je Malik? Noću bi dugo klanjao. Učio i učio Allahov govor. Osamljivao se sa uzvišenim Allahom, dozivao ga, činio istikfar. Kaže, dobro poznaješ stanovnike dženneta i stanovnike vatre. Od kojih sam ja stanovnika? Zato, dakle, moramo biti svjesni upute. Koliko je vrijedna uputa i koliko je pogubno ostaviti uputu. Koliko je pogubno posustati i odustati od upute. Te podučiti se, nakon što shvatimo vrijednost upute, kako ustrajati na toj uputi. Kako zadobiti Allahovu podršku i pomoć. Jer bez Allaha dželle vala ne možemo nikoliko je treptaj oka. Kako ostati na uputi. Kako ustrajati na uputi. Kako ustrajati u Allahove vjeri do zadnjeg trenutka. Bez Allaha, kako rekao, ne možemo nikoliko je treptaj oka. Zato vežimo se za Allaha. Svoje srce vežimo za Allaha. Allah nam je najpreči. Čuli smo. Koje nam je blagodati Allah dao? وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ Kaže uzvišeni, ama baš nema nijedne blagodati koju vi uživate, a da ona nije od Allaha. Dakle, nema blagodati da je vi uživate od nekoga drugoga. Sve od Allaha. Allah nam je najpreči. Svoje srce vežimo za njega. Ostavimo se ljudi. Ne vežimo svoje srce. Sa ljudima trebamo se jeste lijepo obhoditi. Imati lijepo ponašanje prema svakom. Onako kako nas uči naša vjera. Ali srce nikome ne davati. Srce se veže samo za Allaha. Kako ćeš vezati svoje srce za Allaha? Čime da se vežeš za Allaha? Ibadetom. Povećaj svoj ibadet. Nakon obaveznog ibadeta, obaveznom ibadetu, obaveznim namazima, postu i ostalom čime nas je obavezao Allah, o tome nema govora. Bez toga se ne može biti na uputi. Čime ćeš jačati svoju uputu? Jer uzvišeni Allah je postavio zakone svoje. Njegovi se zakoni ne mijenjaju. وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اهْتَدَوْا هُدًى Allah će povećati uputu onima koji su na uputi. Odnosno, onima koji traže uputu. Allah će im povećati uputu. Oni koji jačaju svoju uputu, Allah će im povećati uputu. Allah je postavio uzročno-posljednični zakon. وَالَّذِينَ اهْتَدَوْا زَادَهُمْ هُدًى وَآتَهُمْ تَقْوَاهُمْ A onima koji su krenuli pravim putem, Allah će povećati uputu i daće im bogobojaznost. Zato jačaj svoju uputu. Jačaj svoju vjeru ibadetom na prvom mjestu.
zbog tog ibadeta si stvoren. Ne zaboravi, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَلِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Nijednog džina, nijednog čovjeka ja nisam stvorio, osim da me obožavaju. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ Obožavaj svoga gospodara sve dok ti ne dođe smrt. Ovo govori o posebnosti ibadeta. Nije ti dozvoljeno da ostaviš ibadet nimalo, već da budeš Allahov rob u svakom vremenu, na svakom mjestu, u svakoj situaciji, u svakom stanju. Allah nam propisuje, obavezuje, zato što je u tome korist za nas. Zato što je u tome korist za nas. Zato vežimo svoje srce za Allaha, čineći mu ibadet što je god moguće više. Nemojmo zaboraviti hadis koji je šejh Albani ocijenio vjerodostojnim, a bilježe ga mnogi imam Tirmizi, imam Ahmed, imam Hakim, Ibn Hibban i drugi, u kojem uzvišeni Allah kaže, dakle hadis kutsi, ničim, u stvari ovaj hadis je zabilježio imam Buhari bilježi ovaj hadis, ničim meni dražim, moj rob, neće se približiti meni, kao što mi se može približiti ibadetom, kojeg sam mu strogo propisao. Zatim neće prestati približavati mi se dobrovoljnim ibadetima sve dok ga ne zavolim. Ničim meni dražim, kaže uzvišeni Allah, moj rob mi se ne može više približiti, kao što mi se može približiti ibadetom kojeg sam mu strogo propisao, dakle obaveznim ibadetima, fardovima. To je Allahu najdraže i time se Allahu najviše približava. A zatim jačamo svoju uputu, svoju vjeru sa dobrovoljnim ibadetima, pa nas Allah zavoli. A kada te uzvišeni Allah zavoli, onda dakle zasigurno ti pruža svoju podršku. Čime ćeš se vezati za Allaha? Svoje srce vezati za Allaha dovom, čestim obraćanjem uzvišenom Allahu za svaku stvar, i malu i veliku, u svakoj situaciji, obraćati se svome gospodaru, razgovarati s njime, iznositi svoje potrebe njemu, zatvori sva druga vrata, ne kucaj na druga vrata, kucaj stalno na Allahova vrata. Najčešća dova Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam je bila, konkretno kada je riječ o uputi, ja muqallib al kulub, thabbit qalbi ala dinik. Najčešća dova Allahovog poslanika alaihi sallam na seđdi, o ti koji okrećeš ljudska srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. To je najčešća dova bila koga Allahovog poslanika alaihi sallatu wasallam. Dova mnogo učenih ljudi, dakle posebno učenih ljudi, spominje se u suri Ali Imran u 8. ajetu, Rabbena la tuzik kulubena ba'deid hedejtena. Gospodaru naš, ne dopusti srcima našim da skrenu kad si nam već na pravi put ukazao, kad si nas već uputio. To je bila dova koga? Posebno učenih ljudi. Ako je to bila jedna od najčešćih dova vjerovjesnika alihi salacom, ako je to bila dova posebno učenih ljudi, šta je s nama? Koliko se mi obraćamo uzvišenom Allahu za uputu, koliko smo mi danas, jesmo li mi danas, evo prošlo je 5 ovih namaza, na seždi dovili, ja muqallibel kulub, thabbit qalbi ala dinik, Rabbena la tuzik kulubena ba'de id hedejtena, jesmo li dovili Allahu dželle ve ala za uputu, da nas sačuva na uputi. A Allah je rekao, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, vaš gospodar je rekao, dovite mi, ja ću vam se odazvati, na vama je da dovite, na vama je da dovite, Allah će se odazvati. Dova je naše najveće oružje, naše najsigurnije oružje. Vjernik time nemaša, ukoliko naročito dovu upotrijebi na pravi način, u pravo vrijeme, na pravo mjesto, za pravi cilj, a nema boljeg cilja, nema potrebnijeg cilja od tog da ostaneš na uputi. Da ostaneš na uputi. Čime ćeš vezati svoje srce za Allaha? Zikrom, čestim spominjanjem Allaha dželle ve'ala. Zasigurno, samo na takav način tvoje se srce smiruje. Ela bi zikri Allahi tatme innul kulub. A zar se sa spomenom Allaha srca ne smiruju? Smiruju, svakako. Uzvišeni Allah nam je propisao zikr u svakom vremenu, upravo zbog toga. Jer kako? Da činiš nešto nevaljalo, činiš grijeh, kako da zaboraviš uputu, kako da zaboraviš islam, dok
spominješ Allah, nemoguće. Nemoguće. Zato uzvišeni Allah propisuje nam zikr u svim situacijama. I jutrom, i večeri, pa čak, dakle, nakon obavljenih namaza, pa čak u boju, kako se spominje u brojnim kuranskim ajetima, kod govora o zikru, u svim situacijama, da spominjemo Allaha, da se vežemo za Allaha, da svojim jezikom spominjemo Allaha, a nema, zasigurno, Allah najbolje opet zna, nema, dakle, kuranskog ajeta koji tako upečatljivo, jasno govori o vrijednosti zikra, kao što je 152. ajet sure Al-Baqara u kojem uzvišeni kratko kaže fadhkuruni adhkurkum. Fadhkuruni adhkurkum. Vi mene spomenite, pa ću ja vas spomenuti. Vi mene spomenite, pa ću i ja vas spomenuti. Onaj koji hoće da živi na uputi, da njegovo srce kuca za uputu, da jača svoju uputu, mora spominjati Allaha subhanahu wa ta'ala često. Ebu Musa al-Ash'ari radijallahu ta'ala prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao primjer onoga koji spominje svoga gospodara i onoga koji ne spominje svoga gospodara je primjer živog i mrtvog. Onaj koji spominje svoga gospodara je poput živog, a onaj koji ne spominje svoga gospodara, Allah je gospodar svih ljudi, i vjernika i nevjernika, i pokornih i nepokornih, i dobrih i loših. Primjer onoga koji ne spominje svoga gospodara je primjer mrtvog. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَيْشَةً ضَنْكًا. Malo prije bi spomenuta ajati sure Taha, a onaj koji se okrene od moga spomena ili od moje knjige, taj će teškim, tegobnim životom živjeti. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ رَحْمَانِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانَ فَهُوَ لَهُ قَرِينَ. A onaj koji bude živio daleko od spominjanja svemilosnog, subhanallah, zaboravljaš da spominješ svemilosnog, onoga koji je prema tebi posebno milostiv. I ne samo prema tebi, jeste prema tebi kao vjerniku, ali prema svim stvorenjima on je milostiv. I ti zaboravljaš da ga spominješ. Zato Allah kaže, a onaj koji bude živio daleko od spominjanja svemilosnog, nuqayyid lahu, mi ćemo za njega privezati šeitana. Fahuwa lahu qarin, pa će mu on biti nerazdvojni prijatelj. On će mu biti nerazdvojni prijatelj na dunjaluku. Kakva je završnica onoga kojem je šeitan nerazdvojni prijatelj, ne odvaja se od njega na dunjaluku? Zasigurno, loša završnica, nesretan život, loša djela, zlo, grijesi, nevjerstvo. Neće se odvajati od njega na dunjaluku, ali će se odvojiti od njega zasigurno sutra na drugome svijetu. وَقَالَ الشَّيْطَانُ لَمَّا قُدِيَ الْأَمْرِ. I kada sve bude završeno, šeitan će reći إِنَّ اللَّهَ وَعَدَكُمْ وَعَدَ الْحَقِّ وَوَعَدْتُكُمْ فَأَخْلَفْتُكُمْ. Doista vam je Allah obećanje dao i ispunio. Ja sam vam obećanja davao, ali sam ih pronevjerio. وَمَا كَانَ لِيَ عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ. Ali ja nad vama nisam imao nikakvog sultana, nikakve vlasti. إِلَّا أَنْ دَعُتُكُمْ. Osim da vas pozivam. فَسْتَجَبْتُمْ لِي. A vi ste mi se odazvali. فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُ أَنْفُسَكُمْ. Zato nemojte mene koriti, već korite sebe. Ja ne mogu vama pomoći i vi ne možete pomoći meni. Odreće se šeitan takvog. Čime da vežeš sebe za Allaha, svoje srce za Allaha? Allahovom knjigom, Allahovim govorom, zasigurno sa Kur'anom, učeći Kur'an, razmišljajući o Kur'anu, radeći po Kur'anu, postižeš Allahovo utočište, postižeš utočište kod Allaha. وَتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدًا. Uči ono što ti se objavljuje u knjizi tvoga gospodara. Nema promjene u njegovim riječima i ti nećeš naći utočišta osim kod njega, kod Allaha. أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ مَا لَا قُلُوبِنَ قْفَالُهَا. Zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu? Jesu li im to na njihovim srcima katanci? Uči, razmišljaj o Kur'anu, izučavaj ga, proučavaj, radi
po Kur'anu, svoj život uskladi po Kur'anu, slijedi Kur'an. وَهَذَا كِتَابٌ أَنْزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. I ova knjiga koju objavljujemo, ona je mubarek, ona je blagoslovljena. فَاتَّبِعُوهُ, zato je slijedite, pa će vam se milost ukazati. Slijedite Allahovu knjigu, slijedite propise koji se nalaze u Kur'anu. Učite, izučavajte, razmišljajte o Kur'anu i živite po Kur'anu. Subhanallah, razmišljamo li o vrijednosti Allahovog govora, ne samo da ga učimo, već dakle da budemo svjesni onoga što učimo, da budemo svjesni onoga što imamo u svojim rukama, da budemo svjesni rada po Allahovom govoru. Svima vama dobro poznat hadis od Ebu Umame el-Bahilija radijallahu ta'ala koji kaže: čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam da je rekao: učite Kur'an jer će on uistinu na sudnjem danu doći kao zagovornik, kao šefaatđija za one koji ga budu učili. Učite Kur'an jer će doista on, Kur'an, Allahov govor na sudnjem danu doći kao šefaatđija, zagovornik za one koji ga budu učili. Subhanallah. Allahov govor zauzima se kod Allaha. Pa zar se neće njegovo zauzimanje prihvatiti? Hoće. Za koga? Za onoga koji bude učio Kur'an. Učio, izučavao, radio po Kur'anu. Ebu Musa al-Eš'ari radijallahu ta'ala kaže: vi slijedite Kur'an, ne budite od onih koje Kur'an slijedi. Vi budite od onih koji slijede Kur'an, a ne budite od onih koje Kur'an slijedi. Jer kaže: doista, ko bude slijedio Kur'an, ko bude išao za Kur'anom, gdje ga Kur'an vodi, usmjerava on išao za Kur'anom, Kur'an će ga odvesti u džennetske bašće. A koga Kur'an bude slijedio, koga Kur'an bude slijedio, dakle onaj koji zabaci Kur'an za svoja leđa, pa Kur'an bude iza njega, kaže, Kur'an će ga sunovratiti na potiljak, baciti na potiljak, sve dok ga na kraju ne baci u džehennem. Vežimo svoje srce za Allaha, ibadetom, dovom, zikrom, Allahovim govorom. Zatim, družimo se s dobrim vjerničkim društvom, znajmo, budimo ubijeđeni, nemojmo se poigravati. Nakon uzvišenog Allaha, Allahovom dozvolom, ono što nas najviše učvršćuje na Allahovom putu jeste dobro vjerničko društvo. Jeste dobro vjerničko društvo. Zato tražimo dobro vjerničko društvo. Ne znam ti gdje da se nalaziš i ne znam ti kolikog da si imana. Ako je tvoje društvo loše, znaj da ćeš se pokvariti. Znaj da ćeš se pokvariti. Prije ili kasnije, popustit ćeš u svojoj vjeri. Ostavit ćeš svoju vjeru. Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam prejasno je rekao da je čovjek na vjeri svoga prijatelja. El mar'u ala dini halilihi. Čovjek je na vjeri svoga prisnog prijatelja. Onoga s kojim se mnogo druži. Pa dobro gledajte s kim se družite. Vratite se na suru Al-Kahf. Uzvišeni Allah govori o mladićima, jel tako, po kojima i dakle mjestu gdje su se oni sklonuli, ova sura je dobila naziv. 26 ajeta govore, na početku uglavnom govore o njima. I poznato nam je dakle šta se dešavalo sa tim mladićima, da su na kraju, kada nisu više mogli da sačuvaju svoju vjeru, sklonuli se u pećinu. Sklonuli se u pećinu. Po čemu je dobila ova sura naziv? Ali gdje su bili prije toga? Gdje su bili prije pećine? Nisu iskušenja odmah počela. Bili su i prije izloženi kušnjama. Živjeli su zajedno. Znali su jedan za drugoga. Savjetovali se jedan za drugoga. Potpomagali se međusobno. Živjeli i radili džematski. Kada više nisu mogli ni na takav način da opstanu, onda su otišli u pećinu. Zato uzvišeni Allah. Sura Al-Kahf je koja sura? To je Mekanska sura, je li tako? A poznato nam je šta se dešavalo vjerovjesniku Muhammedu alejhi salatu vesselam i njegovim ashabima u Mekki.
u mekanskom periodu. Pa uzvišeni Allah objavljuje ajete, objavljuje sure u Mekki s ciljem učvršćenja vjerovjesnika alejhi salatu i njegovih ashaba. Pa sura Al-Kahf je mekanska sura. 26 ajeta govori o tim mladićima. 27. i 28. ajet, u tim ajetima uzvišeni Allah obraća se vjerovjesniku alejhi salatu sam čuosi. 27. ajet: "Vatlu ma uhije ilike min kitabi rabbik, la mubeddile li kelimati." Čitaj ono što ti se kazuje u Allahovoj knjizi, u knjizi tvoga gospodara. Nema izmjene u njegovim riječima. Svi moraju biti iskušavani. "Walan tajide min dunihi multahada," i nećeš naći nikakvog utočišta osim kod Allaha. Dakle, spomnije uzvišeni Allah prvo sebe kao onoga koji je izvor upute i postojanosti na uputi. A zatim kaže u 28. ajetu: "Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al hayati dunya." Budi čvrsto, strpi se uz one koji se gospodaru svome mole ujutro i naveče u želji da zadobiju njegovo lice i ne skidaj svoj pogled s njih, pogledaj, wala ta'du aynake, kako se uzvišeni Allah obraća, i ne skidaj svoj pogled s njih, a ne dakle da odlaziš od njih, ne skidaj svoj pogled s njih. Dakle, toliko budi uz njih. Iz želje je da zadobiješ sjaj, jeli, i ovaj dunjalučki život. Pa Ibn Kathir rahimehullahu ta'ala u komentaru ovog 28. ajeta sura Al-Kahf kaže: "Druži se i sjedi sa onima koji Allaha spominju, koji izgovaraju la ilaha illallah, alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar, koji ga od njegovih robova mole ujutro i na večer, svejedno bili oni siromašni ili imućni, bili jaki ili slabi, nemoj prolaziti pokraj njih drugima, tražeći zamjenu za njih uglednim i imućnima." Dakle, tražimo sebi dobro društvo, dobrog brata, vjernika, dobru sestru, vjernicu. Kako kaže Lukman alejhi selam savjetujući svoga sina: "O sinčiću moj, nakon takvaluka, nakon bogobojaznosti, najbitnijim za sebe, ono što ti je najbitnije za tebe, smatraj dobrog druga. Nakon bogobojaznosti, da budeš bogobojazan, da radiš što ti Allah naredio, da se ostaviš onoga što ti Allah zabranio, smatraj da ti je najbitnije nakon toga da imaš dobrog druga. Dobar drug te potpomaže na svemu tome." Omer radijallahu ta'ala kaže: "Čovjeku nakon islama nije dato veće dobro od dobrog brata." Nakon islama nije ti dato veće dobro od dobrog brata, dobre sestre. Pa kada neko od vas doživi i osjeti ljubav svoga brata, neka to dobro čuva. Pa svima nam je dobro poznat hadis, poduži hadis. Poduži hadis i kod Buhari i kod Muslima zabilježen, gdje se spominju, je li tako, meleki, sejahini koji traže skupove na kojima se spominje uzvišeni Allah, skupove zikra, skupove ilma, izučavanja Allahove vjere, spominjanja Allaha, njegove vjere. Pa nalaze te skupove, zatim odlaze sa vijestima o tim vjerničkim skupovima na kojima se spominje Allah, na kojima se izučava Allahova vjera, odlaze Allahu dželle vala pa ga obavještavaju, jeli, o njihovom stanju, obavještavaju uzvišenog Allaha, Allah najbolje sve zna o tome šta oni takvim svojim stanjem žele, džennet i zaštitu od džehennema i slično, pa ih Allah pita. Dakle, svima nama dobro poznat hadis: šta bi bilo da vide džennet, koliko bi još onda više tražili džennet od mene, da vide džehennem, koliko bi se još uticali od džehennema meni, da bi na kraju meleki rekli među njima, među tom skupinom, kojom skupinom? Vjerničkim, dobrim vjerničkim društvom. Kaže: ima jedan koji je došao onako, usput. Šta kaže uzvišeni Allah? To je skupina u kojoj neće biti nesretan onaj ko se među njima nađe. Subhanallah, to je skupina u kojoj neće biti nesretan onaj ko se među njima nađe. Upravo u suri Kef. Među tim mladićima, ko se još spominje? Ko se još spominje među mladićima? Ko je još bio uz mladiće? وَكَلْبُهُمْ بَاسِتٌ ذِرَاعَيْهِ بِلْوَسِيدٌ.
kada uzvišeni Allah opisuje njihovo stanje u pećini, kaže, a pas njihov na ulazu je ležao opruženih prednjih šapa, jel tako se najčešće prevodi. Njihov pas je opruženih prednjih šapa ležao na ulazu u pećinu. Pas. Poznato nam je iz drugih šerijatskih tekstova u kojem kontekstu, kako se govori o psu, jel tako? Kaže Ibn Kathir, rahimehullahu ta'ala, u tefsiru ovog dijela ajeta, وَكَلْبُهُمْ بَاسِتُمْ ذِرَعَيْهِ بِلْوَسِيدِ, ovo ukazuje na korist druženja s dobrima, jer je upravo zbog toga ovaj pas dobio počast da se spominje u Kur'anu. Subhanallah. Pas koji se uglavnom u drugim šerijetskim tekstovima spominje u negativnom kontekstu, ovdje se spominje i spominjat će se do sudnjega dana. U Allahovom govoru, u Kur'anu. Zašto? Zato što je bio uz dobro društvo, koji je samo bio u njihovom društvu. A kamoli da ti kao ljudsko razumno biće budeš u društvu dobrih, u društvu učenih, u društvu vjernika, da se okorištavaš njima, da se oni okoriste tobom, da se savjetujete, da se potpomažete na istini. Nemoj da zaboraviš ajete, tako upečatljive ajete koji govore o pogubnosti lošega društva. Kale qailu minhum inni kana li qarin yaqulu a innaka lamina al-musaddiqin aitha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun qala hal antum muttaliun fattala fa ra'ahu fi sawa'il jahim qalat allahi in kitta la turdin wa lawla ni'matu rabbi lakuntu min al-muhtarin. Jedan od njih, kako kaže Šenkiti rahimahullahu ta'ala u svome tefsiru Adva'ul Bejan, jedan od stanovnika dženneta će se zakleti Allahom, pa će reći svojim drugovima u džennetu, ja sam imao druga, jednog druga, nerazvojnog druga, koji mi je govorio, a inneke lemin el musaddiqin, zar ti doista vjeruješ, zar ti doista od onih koji vjeruju, da kada poumiremo i zemlja i kosti postanemo, da ćemo doista biti vraćeni ponovo u život, da ćemo račun polagati, odgovarati, pa će Allah dželle veala reći, hel entum talijun, hoćete li vi pogledati? Hoćete li vi pogledati gdje on? Jer ovaj stanovnik dženneta, razgovarajući sa svojim drugovima u džennetu, kao da je ovim riječima htio da znam šta je bilo s tim njegovim dunjalučkim drugom. Pa će Allah reći, hel entum talijun, hoćete li da se nadvirite nad džehennem, da vidite gdje on? Pa će pogledati i tog svog prijatelja, druga će naći u sred džehennema, fi sava il džehennem. Zatim će reći, tallahi in kitte le turdin, tako mi Allaha, skoro da si i mene upropastio. Zamalo i mene nisi upropastio. I da nije bilo Allahove milosti, milosti moga gospodara, ja bih sada s tobom u džehennemu se nalazio. To je loše društvo. Uči svoju vjeru. Ono što te jača u Allahovoj vjeri, na uputi, jeste učenje vjere. Učenje vjere. Kako da budeš na uputi? Kako da ustrajavaš u vjeri? Kako da činiš ibadet? Kako da svoje srce vežeš za Allaha? Kako da prepoznaš koje je društvo dobro za tebe? U kontaktu s kojim osobama da budeš? S kim da se družiš? Od koga da poprimaš znanje? Od koga da poprimaš ponašanje? Uči vjeru. Uči vjeru. Da putem svoga znanja možeš sve to razaznati. Brojni su kuranski ajeti i hadisi koji govore o vrijednosti znanja. Jedan od najupečatljivijih ajeta, ili tako, jeste 114. ajet sure Taha, wa qur rabbi zidni ilma, i reci, gospodaru moj, povećaj mi znanje. Čitajte Kur'an od početka do kraja, nećete na ovakav način naći da uzvišeni Allah naređuje svome poslaniku Muhammedu alejhi salatu vesselam da traži od njega, uzvišenog Allaha, povećanje bilo koje druge blagodati. Kao što naređuje ovdje u suri Taha da traži
naređuje mu da traži od Allaha povećanje znanja. To zasigurno govori o posebnosti ove blagodati. Muavija radijallahu ta'ala prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: kome Allah želi dobro, poduči ga propisima vjere. Poduči ga propisima vjere, da razumije vjeru, da nauči vjeru. Pa se u ovom hadisu kod Buhari i kod Muslima kao pokazatelj čovjekovog dobra i visokog položaja kod Allaha spominje znanje. Ne spominje se imetak, ne spominje se snaga, ne spominje se potomstvo, spominje se znanje. Men yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Kome Allah želi dobro, poduči ga propisima vjere. Tvoje poznavanje Allahove vjere ukazuje na tvoj položaj kod Allaha. Da li se brinemo imalo? Koliki je to naš položaj kod Allaha? Koliko imamo znanja o Allahu i Allahove vjeri? Ibn al-Qayyim rahimehullahu ta'ala u svom vrijednom dijelu Miftahu Dari Saade osvrće se na ovaj hadis pa kaže: ovaj hadis je dokaz da se onome koji ne traži znanje iz vjere ne želi dobro. Ovaj hadis je dokaz da se onome koji ne traži znanje iz vjere ne želi dobro. Zato uči vjeru. Kod učenja svoje vjere očisti svoje srce. Budi iskren, iskrena u traženju znanja. Odgoji se i lijepo se ponašaj. Poštuj učenu osobu, vrednu i skup na kojem se govori o Allahovoj vjeri. Budi ambiciozan. Traži znanje iz Kur'ana i sunneta. Postepeno traži znanje. Pamti, ponavljaj i u svemu budi strpljiv. Kako da budeš na uputi? Da ustraješ na uputi Allahom dozvolom. Uljepšaj svoje ponašanje. Lijepo se obhodi sa svima. Dobro se čuvaj da nekome ne činiš nasilje. Dobro se čuvaj da nekome ne činiš nasilje. Jer uzvišeni Allah kaže: وَيُدِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ. Allah će u zabludi ostaviti nasilnike. Kaže: إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Doista Allah neće uputiti na pravi put one koji čine nasilje. Zato dobro se čuvaj lošeg ponašanja. Okiti se lijepim ponašanjem što je god moguće više. To je za tvoje dobro. To je za tvoje dobro. Želiš džennet? U džennet ne može se ući tek tako. Mora da se ovaj život proživi na dobru, u islamu, na uputi. A poslanik alihi salatu wasalam, kada je bio upitan šta ljude najviše uvodi u džennet, rekao je: et taqwa wa husnul khuluq. Bogobojaznost i lijepo ponašanje. Dakle, u životu na ovome svijetu moraš biti bogobojazan, moraš biti bogobojazna i moramo imati lijepo ponašanje. Moramo biti bogobojazni i moramo imati lijepo ponašanje. Od Ebu Bekra el-Varraka rahimahullahu ta'ala prenosi se da je rekao: najviše što kida iman i srca jeste nepravda prema ljudima. Najviše što kida iman i srca jeste nepravda prema ljudima. Zato dobro vodi računa o svome ponašanju. Nemoj nikada da zaboraviš pravilo koje su postavili islamski učenjaci promatrajući Allahove ajete, hadise, kod govora o ibadetima, kod govora o ljudskom ponašanju, pa su rekli jedno izuzetno korisno pravilo za nas po pitanju dunjaluka i ahireta. Rekli su: Allahova prava su sazdana na milosti, dok su ljudska prava sazdana na grubosti. Allahova prava su sazdana na milosti, dok su ljudska prava sazdana na grubosti. Ogriješiš se o Allahu, o Allahovom propisu, njegovoj naredbi ili zabrani, Allah je sve milostiv. Podigneš li svoje ruke Allahu, iskreno se pokaješ za počinjeni grijeh, ostaviš grijeh i budeš se popravio, popravila, nastaviš u dobru, Allah će ti oprostiti grijehe. Allah oprašta sve grijehe kada se od njega zatraži oprosta. Međutim, pogriješiš li prema ljudima, pitanje je hoće li ti oprostiti. Čak dakle, ako i budeš tražio oprosta od njih, pitanje. Zato kaže Sufjane Seuri rahimehullahu ta'ala da sretneš Allaha sa 70 grijeha koji su između tebe i Allaha, lakše ti je nego da ga sretneš sa jednim grijehom koji je između tebe i drugih ljudi. Da sretneš Allaha sa 70 grijeha koji su između tebe i Allaha, lakše ti je nego da ga sretneš sa jednim grijehom koji je između tebe i drugih ljudi. Dakle, Allah će oprostiti grijehe.
ukoliko sretneš Allaha, svakako je li podrazumijeva se 70 grijeha koji nisu, dakle, nijedan od njih nisu širk. Jer Allah je milostiv, Allah će oprostiti. Dočim pitanje, hoće li ti ljudi oprostiti? Da bi ustrajao na pravom putu, Allahovom dozvolom, moraš razmišljati o smrti, moraš razmišljati o kaburu, moraš razmišljati o drugome svijetu, moraš razmišljati i za te trenutke se pripremati. Onaj koji želi da živi lijepo u životu na ovome svijetu, mora da razmišlja o završetku svoga života. Onaj koji želi da provede svoj život, da ga ispuni što je god moguće više, maksimalno dobrim djelima, taj mora razmišljati o svojoj smrti. Allah prejasno kaže: "Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Neka je uzvišen onaj koji je stvorio smrt i život da bi vas ispitao ko će od vas činiti ljepša djela. Ili ko će od vas činiti najljepša djela. Allah je dao smrt zbog toga. Da se prisjećamo smrti, te sjećanjem na smrt popravimo svoja djela i činimo najljepša djela. O smrti moramo razmišljati. O kaburu i pitanjima u kaburu moramo razmišljati. O drugome svijetu i svim onim stanicama u kojima ćemo se naći sutra na drugome svijetu bez imalo sumnje. Moramo razmišljati i za te trenutke se pripremati sada. Sada, dok smo na dunjaluku, ne odgađati. Povratka nema, niti ima popravka kada se oči sklope i kada duša izađe. Niko od nas ne smije, niti može biti siguran za svoju završnicu. Obradovani džennetom su otišli. Oni koje uzvišeni Allah obradovao džennetom preko poslanika sallallahu alaihi wasallam. Nama niko nije zagarantovao džennet. Allah je rekao za ashabe da je zadovoljan s njima. Nije rekao za nas. Zato moramo strahovati od loše završnice. Nemojmo zaboraviti nikada hadis Abdullaha ibn Mas'uda radijallahu ta'ala, poduži hadis u kojem se na kraju spominje: doista će čovjek činiti djela stanovnika dženneta sve dok između njega i dženneta ne bude koliko je lakat, pa će ga preteći knjiga i počet će raditi djela stanovnika vatre, pa će ući u nju. Mi ne znamo šta nam je zapisano, ne znamo šta nam je određeno, ali znamo šta nam je naređeno, pa radimo ono što nam je naređeno, pa ćemo vidjeti šta nam je određeno. Odazivajmo se Allahovim naredbama, odazivajmo se Allahovim zabranama, ostavljajući zabrane ono što je Allah zabranio, razmišljajući o svojoj smrti. Ekthiru min zikri hadimi ladat, kako je poslanik sallallahu alaihi wasallam često govorio, često se sjećajte onoga što prekida sve slasti i strasti, često se sjećajte smrti. To je ono zasigurno što će nas Allahovom dozvolom učvrstiti na uputi. I pratimo svoje srce, nadzirimo svoje srce, obračunavajmo svoje srce, sviđajmo obračun sami sa sobom, činimo samo obračun, obračunavajmo se prije nego li nam bude obračunavano, vagajmo svoja djela prije nego li nam bude sutra vagana kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pratimo stanje svoga srca. Srce nam je najbitnije. يَوْمَ لَا يَنْفَوْ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَ اللَّهِ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Toga dana, sudnjeg dana, nikakvo blago, niti potomstvo, sinovi neće vrijediti, neće biti od koristi, osim onome koji čista srca dođe pred Allaha. Osim onome koji čista srca dođe pred Allaha. Naša briga, najveća mora biti srce. Allah je objavio svoju knjigu. I objava Kur'ana je tekla koliko je tekla. I poznato nam je kako su smještani ajeti i sure. Zašto je Allahova knjiga upravo završena sa surom An-Nas? Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min al-jinnati wan-nas. Ova sura, ako pogledamo, razmislimo o njenim kuranskim ajetima, pogledajmo dakle koliko puta se spominje Allah, onaj koji je vladar ljudi, onaj koji je gospodar ljudi, koji je vladar ljudi, koji je istinski Bog svih ljudi, traži se utočište ovoliko puta kod uzvišenog Allaha. Od čega? Od jednoga. Od šeitana koji ubacuje vesvese u ljudsko srce.
od šejtana koji ubacuje vesvese u ljudsko srce. Kur'an je završen sa spomenom i navođenjem, podcrtavanjem da se vodi briga o srcu. Šejtan želi da pokvari tvoje srce. Kur'an je završen sa brigom o srcu. Zato dakle razmišljajmo o ovome često, preispitujemo svoje srce često, ono nam je dakle najbitnije, doista u tijelu postoji jedan organ, ako je on zdrav, zdravo je cijelo tijelo, a ako je on pokvaren, pokvareno je cijelo tijelo, ela vahijel kalb, zar to nije srce. Dakle, budimo svjesni upute, koliko je vrijedna uputa, koliko je vrijedna uputa i nastojimo da budemo na uputi tako što ćemo se vezati za svoga gospodara, upućivati mu često dovu da nas učvrsti na pravome putu, da nas učvrsti u islamu, povećati svoje učenje Kur'ana, razmišljanje o Kur'anu, rad po Kur'anu, zikr, spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala, činjenje ibadeta što je god moguće više, potražimo sebi dobro društvo, riječ je o uputi, riječ je sutra o uspješnom odgovoru na pitanja u kaburu, riječ je sutra o gledanju u džennet, riječ je sutra o ulasku u džennet, riječ je sutra o društvu poslanika alejhi selam, riječ je o sutrašnjem gledanju u Allahov plemento lice, ne izgubi to iz vida nikoliko je treptaj oka. Budi svjestan toga, zato sebi traži one koji će te pomoći na tom putu. Ostavi se lošeg društva da ne bi bio i ti fi seva il džahim u sredini, u dubini džahennema. Traži sebi dobro društvo, razmišljaj o smrti, razmišljaj o svojoj završci, ne budi siguran da ćeš skončati lijepo na ovome svijetu. Za vrijeme ashaba bilo je pisara objave koji su ostavili islam, koji su ostavili islam, otkinuli se, prihvatili drugu vjeru, pa su skončali kako su skončali. Ibrahim alihi salam je rekao: "Vajnubni vabenije en na'budela snam", gospodaru sačuvaj mene i moje potomke od obožavanja kipova, a on je upravo rušio te kipove i on je otac tevhida i svi vjerovjesnici slijede njega, ali se opet bojao za svoju završnicu i završnicu svojih potomaka. Zato ne budi siguran, već poduzmi sve čime ćeš zadobiti Allahovu podršku, Allahovu pomoć na ovome putu do kraja svoga života. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ove riječi koje sam kazao i koje ste čuli budu dokaz za nas, a ne protiv nas. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas okoristi ovim riječima i da nas, kao što nas je na ovakav način večeras sastavio, u govoru o njemu i njegovoj vjeri, da nas, ako Bog da, sutra na drugom svijestu sastavi u svome zadovoljstvu, u svome džennetu. Molim Allah dželle ve ala da vas nagradi svakim dobrom i da vas sačuva svakog zla. Velhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammedu ala alihi wa ashabihi ecmain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.